Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. U toku noći u naselju Batajnica 40-godišnji Nara izvršio je oružanu pljačku benzinske pumpe, javljaju beogradski mediji. Na snimku se vidi kako muškarac sa motociklističkom kacigom dolazi pešice na pumpu sa kanticom u koju navodno hoće da sipa gorivo. Nekoliko trenutaka kasnije izlači pištolj, nasrće na prodavce i kasirku i traže im novac. Odgurava ih u prostoriju gdje je planirao da izaključa. Od kasirke uzima nešto više od 85.000 dinara. Ona novac stavlja u kesu i razbojnik beži. Policija od građana dobija dojavu o pljački, a kada je razbojnik izašao sa pumpe u roku od 100 sekundi, policija je bila na licu mesta i uhapsila ga. Pronađen je novac i pištolj. Razbojnik je ispalio nekoliko metaka u vazduh kada je pokušao da pobegne, a inače 40-godišnji muškarac iz Pećinaca je višestruki povratnik kada su u pitanju različita krivična dela i ima iza sebe višegodišnji zatvorski staž. Odrađeno mu je zadržavanje do 48 sati, a prvi rezultati istrage ukazuju da ovo nije jedina benzinska pumpa koju je opljačkao na ovaj način. U svim oblastima u zdravstvu moraju biti povećane plate kako bi se ljudi zadržali u zemlji, poručuje predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je posetio Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć u Beogradu. Najavio je i da će do kraja godine za hitnu pomoć stići 17 novih vozila. Vučić je razgovarao sa rukovodstvom zdravstvene institucije koja godišnje obavi skoro 100.000 intervencije i spasi jedan mali grad. Srpska lista trebalo bi da učestvuje na predstojećim vanrednim parlamentarnim izborima na Kosovu i Metohiji i da na njima pobedi i bori se za srpske interese, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić i naglasio da će država i dalje da pomaže tamošnjim Srbima. Šef diplomatije Mađarske Peter Sijarto založio se za brži ulazak Srbije i Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Srbiji se mora omogućiti da uđe u Evropsku uniju i pre 2021. godine, poručuje Sijarto. Sijarto se inače nalazi na sastanku Saveta Evropske unije u Helsinkiju i kaže da se integracije Zapadnog Balkana moraju dogoditi brzo. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije stupit će u štrajk. Na početku nove školske godine, 2. septembra, najavila je predsednica tog sindikata Jasna Janković i objasnila da će časovi biti skraćeni na 30 minuta, a bit će organizovani i protesti širom Srbije. Živimo pod istim krovom, naziv je projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad, koji je danas predstavljen u klubu za odrasle i starija lica u Staroj Pazovi. Realizaciju ovog projekta, koji se odnosi na porodični smeštaj za odrasle i starija lica i lica sa mentalnim poteškoćama i invaliditetom, podržao je Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Usluge porodičnog smeštaja opštine Stara Pazova tokom prvih 7 meseci ove godine koristilo je 30 lica, dok se 12 lica našlo u prihvatilištu. Za 14 porodica procenjena je potreba za ovom vrstom usluge. Šta je porodični smeštaj? Ko može biti pružalac usluge? Šta su poteškoće i dobrobiti od ovog vida socijalne podrške, ali i kako ostvariti pravo na ovu vrstu usluge? Samo su neke od teza kojima je posvećena pažnja na tribini održanoj u klubu za odrasle i starija lica u Staroj Pazovi u okviru projekta Živimo pod istim krovom. Projekat koji se odnosi na porodični smeštaj za odrasle i starija lica i lica sa mentalnim poteškoćama i invaliditetom proistekao je iz potrebe za razvojem prihvatilišta za beskućnike u Sremu i postojanjem većeg broja dnevnih boravaka. Od jula do decembra Staropazovački centar za socijalni rad uz finansijsku podršku Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova u okviru projekta realizovaće 12 tribina, dva tematska predavanja iz oblasti brige o zdravlju, ishrani i alternativnim oblicima lečenja, dok će krajem godine biti predstavljeni rezultati projektnih aktivnosti. Početkom i u toku nove školske godine pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici preduzimaće preventivne mere i aktivnosti u cilju unapređenja bezbednosne zaštite učenika i školske imovine. Saobraćajna policija će obavljati pojačane kontrole saobraćaja u zonama škola, usmerene na kažnjavanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanje pešaka, posebno đaka na obeleženim pešačkim prelazima. Policija će pojačati patrolno-pozorničku delatnost u blizini škole i intenzivno obilaziti školu u cilju pružanja pomoći i efikasnije zaštite učenika i školske imovine. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici u saradnji sa školskim upravama na području Srema nastavlja realizaciju programa osnovi bezbednosti dece u 1., 4. i 6. razredu osnovnih škola. U saradnji sa lokalnom zajednicom planiraće i druga preventivno informativne predavanja za učenike, roditelje i nastavno osoblje. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vreme, vetar slab jugoistočni, najniža temperatura od 14 do 21 stepen, najviša dnevna od 32 do 35 stepeni. I informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.